Uprkos epidemiji koja je bila prioritet svih zdravstvenih ustanova u zemlji, u opštoj bolnici Pirot uredno je funkcionisala i zelena zona, kaže za televiziju Pirot dr. Goran Petrović, direktor ove zdravstvene ustanove. Trudili smo se da ima dovoljno termina za sve naše pacijente i da svima pružimo dostupnost zdravstvene zaštite i sve ono što im je neophodno. Normalno je da zbog epidemiološke situacije prioritet su imali onkološki pacijenti, traume, a da su malo u nekom zapećku bili hronični bolesnici i bolesnici koji su mogli da tako kažem da sačekaju, odnosno da odlože svoje preglede, svoje kontrole. U crvenoj zoni lekari i medicinsko osoblje ove godine proveli su čak 10 meseci. Samo su nam juli i avgust mesec bili mirni meseci kada nismo radili u COVID sistemu. Sve ovo vreme smo u COVID-u. Početkom, znači, prošle godine imali smo 99 pacijenata u COVID sistemu, to je taj treći talas koji ima dva pika. U ovom četvrtom talasu najveći broj pacijenata u jednom danu bio je 59. Ove godine je nabavljena je vredna medicinska oprema, kaže Petrović, i dodaje da je bolnica dobila mobilni rendgen aparat, aparate za anesteziju, respiratore za COVID jedinice i šestokanalni EKG aparat. Najznačajniji je savremeni sterilizator za operativni blok vredan 13 miliona 800.000 dinara. U cilju unapređenja rada bolnice nastavlja se i stručno usavršavanje kadra, dodaje Petrović. Ove godine su dva subspecijalista završila svoju edukaciju, znači dobili smo novog gastroenterologa i novog kardiologa, tako da opšta bolnica Pirot trenutno ima 6 subspecijalista u službi interne medicine. Očekujemo završetak specijalizacije u toku sledeće godine za još 2 specijalista interne medicine, odnosno subspecijalizaciju endokrinologiju i pulmologiju. Ove godine su naša dva mlada lekara, dvoje kolega upisali nove specijalizacije, specijalizaciju iz neurologije, specijalizaciju iz anestezije, tako da se edukacija nastavlja, tu se ne staje i trudimo se da blagovremeno zanovimo kadar kako bismo imali dovoljno ljudi da možemo da organizujemo sve službe. Za bolnicu je ove godine veliki izazov bila i prva faza rekonstrukcije koja je trajala godinu dana. U petak 24. decembra završeni su grubi radovi, a 28. decembra planirana je i primopredaja radova u Kancelariji za upravljanje javnim ulaganjima u Beogradu. Prva faza je podrazumevala zamenu stolarije, sanaciju krovova, postavljanje hidro i toplotne izolacije. U toku je izrada projektne dokumentacije za drugu fazu rekonstrukcije, rekao je Petrović.